U srcu Evrope, daleko od rodne Bosne, živi zajednica Roma koja je već decenijima osuđena na lutanje. Rat ih je proterao iz domovine, ali sada su rasuti po kontinentu bez priznanja i prava kao evropski građani. Njihova priča je priča o preživljavanju i nadi, o generacijama koje rastu s jedinom vezom sa Bosnom, svojim jezikom. Među ovim ljudima rađuju se deca i unuci, mladi koji Bosnu poznaju samo iz priča svojih starijih. Oni nemaju druge dodirne tačke sa domovinom, nikada nisu kročili na bosansko tlo. Ono što znaju o Bosni su diskriminacije i nepravde nad Romima. Godinama lutaju kroz Evropu, iz grada u grad, u potrazi za mestom koje će moći zvati domom. Ovaj film prati njihove svakodnevne borbe, radosti i tuge, osvetljavajući život na marginama evropskog društva. Kroz njihove oči gledamo svet u kojem je domovina pojam dalek i nedostižan, ali u kojem nada nikad ne umire. Pridružite nam se u ovoj potresnoj, ali inspirativnoj priči o ljudima koji uprkos svemu ne prestaju da traže svoje mesto pod suncem. Veliki broj Roma iz Bosne je nakon rata krenuo u potragu za boljim životom po Evropi. Oni su potomci onih koji su preživjeli strahote rata i tražili utočište u stranim državama. 28. maja, kad počelo Vlasenica da bude rat, ja sam pobjegao Živinicama. Njihova jedina veza sa matičnom zemljom je bosanski pasoš, a danas već treća generacija tih porodica nikada nije kročila na tlo Bosne. Ja sam od Bosne i Hercegovine, znači ja sam Rom. Znači, rođeno sam u Rimu, u Italiju, a imam državljanski pasoš, dokumente bosanski, ali to je problem, nisam bio nikada u Bosnu i Hercegovinu i ne znam kako je i šta je Bosna i Hercegovina. Ovi moderni nomadi neprestano se sele iz grada u grad, iz države u državu, jer su njihovi zahtevi za azil uglavnom odbijeni. Mi smo došli iz naše države, iz naše Bosne i Hercegovine, jer nismo došli drage volje. Došli smo kad je počeo rat od 92. Spavaju u kamp prikolicama, preživljavaju od skupljanja starog gvožđa i prodaji polovne robe na pijacama širom Evrope, boreći se tako za svaki dan. I posle toliko godina većina njih zajedno sa svojom decom i unucima su osuđeni da budu putujući evropski nomadi bez regularnog boravka u Evropi. Njihova jedina želja je stabilan život dostojan svakog čoveka. Žele da njihova deca i unuci pohađaju školu, da žive u sigurnim stanovima i kućama i da imaju jednake uslove kao i svi drugi građani. Mi ne želimo da idemo iz Evrope. Mi hoćemo da menjamo naš život, da ne budemo da spavamo po kamperovima, po kombijima, po autima. Mi to ne želimo. Mi ne volimo to. Mi volimo da živimo u kućama kao ostali ljudi. Nažalost, ovaj san ostaje neostvaren jer nisu državljani ni jedne zemlje Evropske unije. Bez regularnog boravka prinuđeni su da se sele iz mesta u mesto, iz države u državu, nadajući se da će ih negde prihvatiti i pružiti im šansu za bolju budućnost. Da idem države po države, da lutam, znači ovdje 3 mjeseca, od druge države isto 2-3 mjeseca, znači djecama nema školu. Mi idemo sad odavde u Italiju da nam daju neko posao, da je našu djecu školovaju, oni ne daju. Mi moramo napustiti tu državu da idemo u tuđu državu. Mi ako idemo grada do grada, mi tražimo pomoć. Kakvi pomoć? Da budemo stabilizovani na jedno mjesto, a ne da idemo grada do grada da vidimo gdje ćemo da spavamo, gdje ćemo da jedemo. Nama to nije potrebno. Nama je potrebno da ostanemo u jedan grad i da naša djeca idu u školu, da naši ljudi traže sebi posao, da nam daju posao, da radimo, da nam pomognu za to. Mi ne tražimo ništa drugo. Mi ne želimo pare, mi ne želimo da nam pomognu da jedemo. Mi možemo to da radimo. Ako oni nama to daju rada i posla, mi možemo to da radimo. Mi smo zadovoljni na to, ali oni neće da nam pomognu. Kako mi moramo živjeti? Oni nas
teraju da idemo grada do grada. Povratak u Bosnu za njih nije opcija. Tamo ih čekaju diskriminacija i nepravda koje su duboko ukorenjene u društvu. U našoj zemlji veliki broj Roma živi u teškim socijalnim i ekonomskim uvjetima. Svakodnevno se suočavaju s predrasudama, netolerancijom i diskriminacijom. Blizu 60% Roma isključeno je iz sistema obrazovanja i zdravstvene zaštite. Preko 95% Roma nema stalna mjesečna primanja, da preko 60% Roma živi u neadekvatnim uslovima, da je oko 40% Roma bez zdravstvene zaštite. U Bosni nemamo nikakvo pravo. Ako ide djeca nečija, romski djeca u školu, onda ga vređa, to su Romi. Danas nisi mogao u školu, zašto? Zašto nije imalo vode. Nisam mogao prati haljine i imalo vode. Evo tvoj djed kaže da zapravo djeca vrlo često od vas bježe u školi. Što vam kažu i kako se nosiš s tim? Ipak si mali i boli li te to? Da. Stalno vrište od nas, bježu učionce. Ja sam bila u školu, oni sve dođe kraj nas i kaže eto Roma bježite. Uvijek kraj nas bježu. Boli li te to? Da. Mi smo došli iz Bosne kad je bio rat i mi čujemo kakva je situacija u našem gradu Bosni i Hercegovini. Mi imamo veliki strah i da nosimo našu djecu tamo. Mi ne damo našu djecu da idu tamo da se ubijaju. Njihova deca i unuci ne znaju ništa o Bosni, ne govore bosanski jezik, umjesto toga govore jezik zemlje u kojoj su se trenutno privremeno nastanili. Romi u Bosni i Hercegovini su diskriminisani u svim sferama života, počevši od stambenog zbrinjavanja, zapošljavanja, obrazovanja, zdravstvene zaštite. Oni su socijalno najranjivija, najugroženija populacija građana Bosne i Hercegovine i gotovo da nemaju podrške institucija i domaćih vlasti u socijalnom, kulturnom, obrazovnom pa i političkom uključenju Roma. Prava romske populacije krše se na dnevnom nivou, smatraju to romska udruženja. Romi su najbrojnija nacionalna manjina u Bosni i Hercegovini. Podaci romskog nevladinog sektora govore da Roma u Bosni i Hercegovini trenutno ima od 80 do 100 hiljada, a na području Tuzlanskog kantona oko 15 hiljada. Veliki broj njih se i dalje suočava sa problemima prilikom pronalaženja posla, uprkos tome što je ostvaren veliki napredak u njihovom obrazovanju i sticanju kvalifikacija za određena zanimanja. Ove porodice raštrkane širom Evrope postale su moderni nomadi, ljudi bez doma, ljudi bez ikakvih prava, odbačeni i od strane matične države i od strane evropskih država. A želio bi samo na svoj račun mogu da živim, da mogu da radim ja i moja djeca u Evropu. Ja ne tražim nikakvih od Republike Francuske neke pare, to neću sebi dozvoliti, ja hoću da radim i moja djeca ili unuča da idu u školu, kao ostali djeca, kao ostali ljudi, da imaju neko pravo ovdje u Francuskoj ili u Nemačkoj ili u Holandiji ili Belgiji. Došli smo u Italiju, u Evropu prvo, da naša djeca budu kao ostali djeca, da nam školuju djecu, da imaju i oni neki sposobnosti rada i posla. Pošto mi želimo i naša djeca da budu školovani i naša djeca da dobiju neki posao, neki rad, kao ostali ljudi. Vidi ovo dijete da ide u školu, malo pomalo. Ovi ljudi žele da ostanu u Evropi kao legalni stanovnici, da svojim radom i obrazovanjem doprinesu društvu zemlje u kojoj se nalaze. Njihova priča je borba za opstanak, borba za priliku da žive dostojanstveno i u miru, da imaju budućnost koju zaslužuju. Ova priča je više od svedočenja o nepravdi i patnji. To je apel za razumevanje, za solidarnost i za pružanje šanse ljudima koji nemaju druge mogućnosti. To je priča o ljudima koji se bore za pravo da budu deo društva, da budu prihvaćeni, da doprinose i da žive u skladu sa osnovnim ljudskim pravima.
Njihova borba treba biti naša zajednička odgovornost.